odbornici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo usvojili su na današnjoj sjednici izvještaj o izvršenju budžeta za 2020. godinu, koji iznosi 12.802.962 konvertibilne marke. Rashodi su u prošloj godini ostvareni u iznosu od 15.457.216 maraka, što znači da je budžet u deficitu 2.654.254 konvertibilne marke. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo, Jovan Katić, rekao je novinarima da je deficit nastao zbog smanjenja prihoda od oko 3 miliona maraka od rente i uređenja građevinskog zemljišta. Prvo želim da čestitam dvojici novih odbornika, gospodinu Deliću iz Demosa i gospodinu Kulni iz SNSD-a na ulasku u skupštinske klupe i nadam se da će biti konstruktivan dio pozicije i da će podržati sve one dobre stvari koje se rade u Istočnom Novom Sarajevu. Pored toga smo izabrali danas i novog potpredsjednika Skupštine opštine, jer sadašnji aktuelni do danas predsjednik Skupštine opštine gospođa Nataša Bogdanović Trifković je dala neopozivu ostavku zbog prelaska na drugo radno mjesto i gospodin Maunaga je novi potpredsjednik Skupštine opštine iz Jedinije Srpske i mislim da je to dobro da smo dovoljan broj stranaka okupili da budu dio pozicije. Ono što je najinteresantnije danas jeste izvještaj o budžetu za 2020. godinu i odluka o pokriću deficita od 2 miliona i 600.000 konvertibilnih maraka. Naravno, kada pričamo o budžetu, kakav god da je on, pozicija će reći viđenje da je to dobar budžet i opozicija će kritikovati i to je posao opozicije da kritikuje budžet, bio on u deficitu ili bio u suficitu i uvijek će se naći neki razlozi zbog toga što nije dobro. Ja ne želim da se vadim na prošlu godinu i na koronavirus, ali ono što je u budžetu, a da nije ostvareno, jeste skoro 3 miliona prihoda planiranih od naknada za rentu i uređenje, jer smo imali jednu bojaznost investitora i nije se znalo u kom će ovo pravcu da ide, tako da je jedan razlog zbog ovoga deficita i to, a i naravno svi infrastrukturni projekti koji su bili u opštini Istočno Novo Sarajevo i ništa nije kući odnešeno. Znači sav ovaj deficit vi vidite kada šetate ulicama Istočno Novog Sarajeva i vidite i onaj trg i vidite i dvoranu i vidite i Dečansku ulicu i Generala Draže i Karađorđevu i Cara Dušana i mnogo toga i u urbanim i ruralnim sredinama i mislim da je ovo kontrolisani deficit. Nije opštini Istočno Novo Sarajevo nije ni problem da izađe iz ovoga deficita. Evo, zatvorit ćemo kapitalna izdvajanja koja imamo, koja smo planirali i za iduću godinu i za ovu godinu, ali neće ništa biti vidljivo na terenu. Mislim da nema nikakvih problema oko toga. Opština Istočno Novo Sarajevo nije izgubila tekuću likvidnost, mi plaćamo sve svoje obaveze, možemo reći da nismo nikome dužni, sve od prilike, ako nije dio drugog dogovora u onoj valuti plaćanja i pokušavamo i neke zaostatke u ovih 6 mjeseci koliko sam na načelnik, ali nećete čuti da studentima kasni stipendija, da kasni pronatalitetna politika, da kasni odborničke naknade, da kasni plate zaposlenima i onim ustanovima koje su na trezoru poslovanja opštine Istočno Novo Sarajevo. Tako da uvijek će biti polemika oko budžeta kakav god da je on, ali mislim da je ovo za prošlu godinu bio budžet razvojni, da se dosta kapitalnih stvari uradilo, da se dosta krucijalnih stvari uradilo i mi smo ponosni na to. Ono što treba da znate jeste da opština Istočno Novo Sarajevo je specifična opština u Republici Srpskoj po strukturi svoga budžeta i nekih 40% prihoda koje ostvaruje opština su poreski prihod. Sve ostalo je ono što opština napravi, što opština zaradi kroz prodaju zemljišta, kroz rentu i uređenje građevinskog zemljišta i ostale naknade koje opštinska uprava naplaćuje. I mi smo mala opština, mlada opština koja nema resurse, koja nema nikakve druge naknade. I jako je teško sve ovo uraditi, a iza nas su veliki rezultati,
i obezbijeti sredstva za sve to. Naravno, prošla godina je bila takva i opštinska uprava je htjela da na neki način pomogne svima, svim onim i zanatskim radnjama i fizičkim i pravnim licima koja su imala neke poteškoće u poslovanju, da im bar malo, da im malo olakšamo zbog i zatvaranja određenih djelatnosti, naravno njihovih mjesečnih i godišnjih priliva koji su bili umanjeni zbog virusa korona. Danas ćemo imati jednu odluku o zaduženju komunalnog preduzeća, kreditnom zaduženju komunalnog preduzeća Rad od milion, u iznosu od 1.300.000. Financijski ono je u jednoj teškoj situaciji, ali svoju djelatnost obavlja na jedan izvrstan i perfektan način, i vi kada prošetate ulicama istočnog Novog Sarajeva nećete vidjeti nepokošene zelene površine, nećete vidjeti da nije odveženo smeće, nećete vidjeti maltene ni opušak, jer razlog zbog čega su oni u jednoj financijskoj krizi je teče iz perioda 2016. godine, kada je to bilo jedinstveno preduzeće i kada je funkcionisalo na opštini Istočan Novo Sarajevo, Istočan Iliđa i Trnovo. Istočan Iliđa, opština Istočan Iliđa prvo je donijela odluku da razvoji preduzeće, da osnuje novo preduzeće, gdje je 50% prihoda koje je ostvarivalo komunalno preduzeće Rad pripalo drugom preduzeću, tako da nisu mogli da ostvare tu finansijsku likvidnost. A prije svega toga je komunalno preduzeće podiglo jedan kredit gdje je zatvorilo sve svoje obaveze i fantastično funkcionisalo. Posle toga i opština Trnovo se odlučila da osnuje svoje preduzeće i deponiju koju im je gazdovalo komunalno preduzeće Rad pripoji drugom preduzeću, gdje mi sada u ovom trenutku imamo gdje imamo izdvajanja od 10.500 konvertibilnih maraka na mjesečnom nivou za odvoze smeća na tu deponiju. I to su sve oni razlozi gdje se umanjili prihodi komunalnog preduzeća Rad i na ovaj, i nisu mogli da sve tekuće obaveze na vrijeme plaćaju, tako da je bilo neophodno da im obezbijedimo, da izmirimo sva ta njihova potraživanja i nađemo način da obezbijedimo njihovu tekuću likvidnost. U ovom trenutku nemamo namjeru da povećavamo cijene usluga prema našim građanima. Sve ove nedostatke u prihodima koje ima komunalno preduzeće Rad, opštinska uprava će da planira budžetom i da pokušamo da izvojimo, da ne bi naše građane opteretili tim. I naravno, to je težak posao i ljudima trebamo da omogućimo i da imaju plaćene poreze i doprinose, i oni koji stiču pravo na penziju da mogu da odu u penziju. Nećemo se kreditno zaduživati, nego napravljen je plan u narednih 5 godina da se pokrije deficit kroz planiranje budžeta za naredne godine. Šef kluba odbornika SDS-a Natko Sudžuka rekao je da su oni bili protiv usvajanja izvještaja o izvršenju budžeta za prošlu godinu, dodajući da ovaj budžet ima mnogo nepravilnosti. Budžet nosi mnogo nepravilnosti. Mislim da normalno čovjek ne bi glasao za to, i mi smo imali tačku na kojoj smo trebali raspravljati o tome. Iz nekog razloga načelnik na njemu svojstven način je okrenuo tu tačku u jednom drugom pravcu, kako se ovdje radi o marionetama iz SDS-a i nečim produženim rukama, da smo mi ovdje nama rečeno da dođemo i da kažemo ne valja ništa. Jako je dobro, ako ste primijetili, jako je dobro glumio i bolje da se bavi glumom nego politikom. I čovjek je pričao onome što će tek onda uradi. Naravno da ja navijam za sve ono što Jovan Katić planira dobro da uradi. Mi smo i na ovoj sjednici, na svakoj prije, to ste svjedoci, podržali sve ono što je dobro. Evo, konkretno danas imali smo i imenovanje potpredsjednika, zašto bi ja protiv Milana Malnoga imao išta. Glasali smo naravno za tog čovjeka. Evo, vi ćete preduzeća koja su sad na redu, vi ćete da će neka preduzeća dobiti prolaznu ocjenu, prije svega Vrtić Patrijar Pavel i direktor Ašen, koji je sjajan, i direktor i čovjek, zašto? Znači, to je dokaz da mi ne slušamo nikoga. Ovdje čovjek ne smije ništa da kaže protiv aktuelne vlasti. Ajde aktuelne vlasti, vlasti bivše. I on kada će ovdje u svojstvu advokata Ljubišić Osjeća. Znači, ne smijemo ništa reći protiv mandata SNSD-a prošla dva mandata, znači proteklih 8 godina, a da ne budemo poklopljeni od ovih novih ljudi uopšte. Nema razloga. Šta je bilo, bilo je. Tačka je bila 2020, taj pričao smo o njoj. Kad bude tačka 2021, 2022, naravno da ćemo pričati o tome.
i uvijek smo tu za sve što je dobro, sve što i načelnik Katić i ova većina predvođena Savezom nezavisnih socijaldemokrata predloži dobro, pa već smo im pokazali i vama i njima da smo za. Mi ćemo biti jedan klub prepoznatljiv po jednoj slozi u ovom gradu i na to pozivamo i upozoravamo. Ja sam, evo, nemam problem javno da kažem, Srpska demokratska stranka u proteklom periodu nije dobro radila svoj posao. Zato i kažnjena, zato i nije na vlast. I mi smo sad tu da, pa, Srpska demokratska stranka u tom periodu je vjerojatno i odgovorna za ovaj deficit danas koji imamo 2700. Da se razumijemo, deficit kaže 2700. Kad saberemo sva javna preduzeća, ja ću vam reći da je dug opštine preko 10 miliona maraka, ide i do 15. I mi smo tu da kritikujemo, da kažemo. Na kraju krajeva imam dovoljan broj ljudi iza sebe koji su glasali za mene. Da mi daje za pravo da kažem da je nešto dobro ili loše. I ja hoću da to ljudi vide. I danas sam i pokrenuo inicijativu i evo, vjerovatno će se to razvlačiti. Zašto ne bi Radio Televizija Istočno Sarajevo, novi saziv, jel, Istočno Sarajevo, streamovalo uživo ove skupštine. Ima ljudi koji žele da vide ono šta mi ovdje radimo, šta mi pričamo odbornici, a i kako glasamo. Ima ljudi koji to žele da vide i evo opet ću i vama reći, moja inicijativa je da Istočno Sarajevo radio novi streamuje ako ništa na svojim društvenim mrežama, na sajtu opština, gradova, čega već, da ljudi imaju priliku da vide ko se sve ovdje i kako ponaša. Za ovo izvršenje budžeta 2020 niko normalan nije trebao glasati. Eto, glasalo je dovoljno. Sve je ovdje kod nas 15-16, 11-10 i te stvari. Odbornici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo danas su izabrali Milana Maunagu iz Ujedinjene Srpske za potpredsjednika Skupštine opštine, jer je prethodno Nataša Bogdanović-Trivković podnijela ostavku na ovo mjesto zbog imenovanja za direktora Gradske radio televizije. Na današnjoj sjednici izabrani su i načelnici odjeljenja u opštini Istočno Novo Sarajevo.